Dušan Duda Ivković jedan je od najuspešnijih evropskih trenera svih vremena. U svojoj grandioznoj karijeri predvodio je brojne velike košarkaške klubove, od Partizana do Olimpijakosa i CSKA, ali i našu reprezentaciju. Smatra se ocem moderne srpske igre na dva koša. Ivković je najuspešniji selektor košarkaške reprezentacije Jugoslavije na evropskim prvenstvima. Vodio je reprezentaciju na 3 kontinentalna prvenstva i na sva 3 osvojio zlatnu medalju: Zagreb 1989. Rim 1991. i Atina 1995. Na ta 3 prvenstva reprezentacija je odigrala 19 utakmica i svih 19 pobedila. Bogata Dudina biografija obuhvata: Svetsko prvenstvo 1990. zlato, Olimpijske igre 1988. srebro, Univerzijada 1987. zlato. Osvajač je kupa Radivoja Koraća, 2 puta osvajač Evroligije, osvajač kupa Raimonda Saporte, osvajač ULEB kupa. Nacionalna prvenstva Jugoslavije, Grčke i Rusije osvajao je 7 puta. Nacionalne kupove Jugoslavije, Grčke i Rusije osvajao je 6 puta. Januara 2008. je izabran za selektora košarkaške reprezentacije Srbije za period od 4 godine. Na Evropskom prvenstvu 2009. u Poljskoj reprezentacija Srbije pod Ivkovićevim vođstvom osvojila srebrnu medalju. Dudin prvi trener bio je niko drugi do čuveni Bora Cenić, a potom je prešao kod Ranka Žerarice. Jula 2016. veliki Dušan Duda Ivković objavio je da završava svoju trenersku karijeru i na oproštajnoj utakmici u Atini decembra 2017. godine počast su mu ukazala sva velika imena srpske i evropske košarke. Ako niste znali, Duda Ivković je i pasionirani trener golubova. U golubarstvu postiže vrhunske rezultate, ali svoje golubove ne prodaje.